Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je akreditivna pisma ambasadora Mađarske Jožefa Zoltana Mađara. Predsjednik Vučić je mađarskom ambasadoru poželeo dobrodošlicu u Srbiju i izrazio ponos zbog iskrenog prijateljstva dve zemlje i bilateralnih odnosa koji nikad nisu bili na višem nivou. Predsjednik Vučić je naveo da očekuje da će tokom mandata ambasadora Mađara nastaviti da jača već odlična ekonomska saradnja sa Mađarskom, ističući pritom da je Srbija zainteresovana za dalje intenziviranje veza u oblasti energetike, infrastrukture poljoprivredno-prehrambenog sektora i drugih oblasti od zajedničkog interesa. Predsjednik Vučić je izrazio zahvalnost za aktivnu podršku koju Mađarska pruža Srbiji u procesu evrointegracija kao i za razumevanje za strateška pitanja naše zemlje. Ambasador Mađar je, predajući akreditivna pisma predsjedniku Vučiću, preneo pozdrave predsjednice Novak i premijera Orbana kao i zadovoljstvo zbog odličnih srpsko-mađarskih odnosa. Također je rekao da će u Beogradu raditi na konkretnim zajedničkim projektima i jačanju saradnje, koji će doprineti i nova zajednička sednica vlada. Predsjednik Vučić primio je danas i akreditivna pisma novog ambasadora Republike Kube Lejda Ernesta Rodrigueza Hernandeza i tom prilikom mu poželeo dobrodošlicu i uspešan mandat u našoj zemlji. Predsjednik Vučić je ponovio posvećenost Srbije prijateljskim odnosima sa Kubom, utemeljenim na međusobnom razumevanju i podršci. On je dodao da je Srbija zainteresovana za jačanje ekonomske saradnje sa tom zemljom, sa posebnim akcentom na poljoprivredu i prehrambenu industriju, medicinu i druge oblasti od zajedničkog interesa. Također, predsjednik Vučić je izrazio zahvalnost na principijelnoj privrženosti Kube međunarodnom pravu i podršci suverenitetu i teritorijalnom integritetu Srbije. Predsjednik Vučić je istakao da će mu biti izuzetno zadovoljstvo da ugosti predsjednika Miguela Díaz-Canela Bermudesa u Beogradu. Ambasador Hernandez je najavio posjetu predsjednika Díaz-Canela tokom ove godine koja bi, kako očekuje, doprinjela snaženju saradnje. On je također dodao da svoj mandat u Beogradu shvata kao priliku da dobre političke odnose pretoči u bolje ekonomske veze, imajući u vidu postojeće potencijale.